Živimo okruženi benzinskim motorima i koristimo ih svakodnevno. Čujemo ih, intuitivno ih razumijemo, znamo koliko troše, kako reagiraju pri ubrzanju, pa čak i kako zvuče kada ih se malo više zahtijeva. Ali dovoljno je samo pogledati bilo koju autocestu da biste primijetili nešto zanimljivo, jer kada se pojavi težak kamion, onaj koji premješta desetke tona na 1000 kilometara, benzin potpuno nestaje iz jednadžbe. Ne radi se o iznimci, ni o slučaju ili naslijeđenoj besmislenoj tradiciji, nego o apsolutnom izboru tako čvrstom da se gotovo nitko ne zaustavlja da se zapita zašto. I tada se pojavljuje glavno pitanje ovog videa. Zašto kamioni ne mogu koristiti benzinske motore poput automobila? Ne radi se o tome zašto to ne rade u praksi, nego o tome zašto, čak i iz tehničkog i mehaničkog gledišta, ne bi imalo smisla da to čine. U tom kontekstu, benzin dobro funkcionira u automobilima, pokreće milijune vozila svakodnevno i predstavlja provjeren, učinkovit i poznat sustav, ali ta ravnoteža se mijenja kada uđemo u svijet teškog transporta. Pred tim promjenama često se pojavljuju brza i pojednostavljena objašnjenja. Govori se o pretjeranoj potrošnji, o veličini, o navodnoj snazi dizela ili jednostavno o tome da je uvijek bilo tako. Sve te ideje sadrže mali dio istine, ali nijedna nije dovoljna da objasni srž problema, niti da sama po sebi opravda zašto se desetljećima dizel pretvorio u apsolutni standard za kamione, dok je benzin gotovo u potpunosti ostao po strani. Jer ovo nije rasprava o preferencijama, ni o izoliranim troškovima, pa čak ni o bruto snazi. Radi se o tome kako motor radi pod stalnim opterećenjem, o vrsti napora koja se zahtijeva od kamiona satima i o vrsti energije koja omogućuje održavanje tog rada bez kolapsa sustava. I upravo zbog toga, prije nego što govorimo o učinkovitosti, izdržljivosti ili potrošnji, postoji još jedno osnovno pitanje koje trebamo prvo odgovoriti. Što zapravo znači da je kamion dizelski i čime se razlikuje u svojoj biti od običnog automobilskog motora? Kada kažemo da je kamion dizelski, većina ljudi interpretira nešto jednostavno, da koristi drugo gorivo. Ali to tumačenje ostaje na površini, jer zapravo ne govorimo samo o gorivu, nego o potpuno drugačijem načinu stvaranja snage, o mehaničkoj filozofiji koja oblikuje cijelo vozilo od prvog vika do posljednjeg kilometra njegovog životnog vijeka. Dizelski motor nije rođen da bude brz, niti da se lako vrti ili reagira na nagla ubrzanja svake nekoliko sekundi, nego da radi i to satima pod stalnim opterećenjem, suočen s realnim i trajnim otporom, što već označava duboku razliku u odnosu na ono što razumijemo kao konvencionalni automobilski motor. Kod kamiona, osim toga, motor nije samo još jedan komponenta, nego temelj na kojem se gradi cijeli sustav, a ta se razlika počinje u nečemu fundamentalnom, u načinu na koji se stvara izgaranje. U dizelskom motoru nema svječica niti paljenja iskrom, jer se gorivo ne pali vanjskom akcijom, nego zato što je zrak u cilindru komprimiran do razine koja doseže ekstremne temperature i, kada uđe dizelsko gorivo, jednostavno se pali pod pritiskom. Od tog trenutka, ta sitnica koja se čini tehničkom zapravo je izjava o namjerama, jer cijeli dizajn motora vrti se oko sposobnosti podnošenja ogromnih unutarnjih sila na stalnoj osnovi. Da bi to postigao, dizel radi s mnogo višim omjerima kompresije nego benzinski motor, što zahtijeva korištenje robustnijih blokova, težih komponenti i tolerancija dizajniranih da izdrže kontinuirano opterećenje. Ne radi se o pitanju luksuza niti pretjeranosti, nego o strukturnoj potrebi, jer dizelski motor ne može biti lagan niti delikatan kada njegova funkcija jednostavno to ne dopušta. I tu se pojavljuje pojam koji potpuno mijenja način razumijevanja kamiona, kontinuirani rad. Kamion ne ubrzava, koči i ponovno ubrzava kao automobil u gradu, nego gura tone mase na kilometrima, održava brzinu na usponima i podnosi napor protiv vjetra, gravitacije i trenja, sve istovremeno. Za takav rad motor ne treba spektakularne vrhunce snage, nego nešto puno važnije,
sposobnost isporuke snage na stalnoj i kontroliranoj osnovi od niskih okretaja. Dok automobilski motor obično radi ugodno u visokom rasponu okretaja, dizel kamiona radi čvrsto i bez žurbe, pružajući snagu kontinuirano, više nalik industrijskom alatu nego sportskom motoru. Zato kada se kaže da kamioni koriste dizel, zapravo se govori puno više nego što izgleda, jer se govori o vozilu zamišljenom da podnosi ekstremna opterećenja, radi tijekom cijelih smjena bez gubitka učinkovitosti i daje prednost izdržljivosti i konstantnosti nad agilnošću ili čistom brzinom. Ta kombinacija nije nevažan detalj, ona je sama srž posla za koji je kamion dizajniran. I od toga proizlazi ključno pitanje. Ako dizel nije samo drugo gorivo, ako implicira drugačiji način stvaranja snage, drugačiju logiku rada i drugačiji način podnošenja napora, onda što točno čini da benzinski motor, toliko uobičajen u automobilima, ne može ispuniti istu ulogu u teškom kamionu? Dugo se pretpostavljalo da su kamioni jednostavno veliki, visoki i teški automobili, pretjerana verzija nečega što već poznajemo, udoban i intuitivan pogled, koji je, međutim, također polazište duboke zablude. To je prva pogreška koju treba razotkriti ako želimo razumjeti zašto benzinski motor nije prikladan za posao koji se zahtijeva od teškog kamiona. Ne radi se o tome da se automobil smatra inferiornim, niti da se dovodi u pitanje njegova tehnologija, nego o priznavanju da je polazište pogrešno. Kamion nije pretjerano veliki automobil, to je stroj dizajniran za rješavanje potpuno drugog problema, prema različitim pravilima, s zahtjevima koji ne postoje u svijetu privatnog automobila. Stvarni rad kamiona ne definira se brzim ubrzanjem niti postizanjem velike brzine, definira se pomicanjem mase. I to ne jednom, nego kontinuirano, ponavljano i tijekom dugih razdoblja. Tipičan kamion može provesti sate napredujući pod opterećenjem, održavajući napor bez stvarnih pauza, penjući se uz duge uzbrdice i prolazeći rute gdje otpor nikada ne nestaje, ponavljajući taj ciklus dan za danom tijekom godina. Nije riječ o povremenoj ili prekidnoj uporabi, to je kontinuirani, gotovo industrijski rad gdje motor ne odmara nego gura. Kada automobil ubrzava, to čini nekoliko sekundi, zatim stabilizira, koči, zaustavlja se i odmara, tako da se čak i u gradu mehanički napor fragmentira u male vrhove. U kamionu je zahtjev stalni, jer masa koju vuče ne nestaje kada se postigne brzina, ona je tu, pruža otpor i stvara inerciju i toplinu u svakom komponentu. Zato održavanje desetaka tona u pokretu nije pojedinačni čin, nego stalna borba protiv fizike, gdje svaki kilometar povećava trošenje, a svaka uzbrdica umnožava napor. U tom trenutku usporedba s automobilom počinje se potpuno raspadati. Automobil je zamišljen da se nosi s varijacijama, da se prilagodi brzim promjenama ritma, da prelazi relativno kratke relacije i kreće se unutar širokih okvira mehaničkog odmora. Kamion, naprotiv, zamišljen je da podnosi teret, a ne da mu bježi. Njegov dizajn pretpostavlja da će motor veći dio svog života raditi, a ne čekati, i da taj rad neće biti izuzetan, nego norma. Osim toga, životni ciklus kamiona ne mjeri se percepcijom niti iskustvom vožnje, nego korisnim kilometrima. Privatno vozilo može prijeći 100 ili 200.000 kilometara prije nego pokaže značajno trošenje. S druge strane, teški kamion dizajniran je za prelazak beskonačnih kilometara, održavajući pouzdanost koja ne dopušta česte kvarove, jer svaka neplanirana zaustavljanja znači izgubljeno vrijeme, direktne troškove i prekinutu logistiku. Ta se očekivanja potpuno mijenjaju dizajnerske odluke od motora do posljednjeg vika. Zato, kada netko pita zašto kamion ne koristi motor poput automobilskog, odgovor nije u maksimalnoj snazi niti u konačnoj brzini, nego u vrsti života koji se zahtijeva od tog stroja. Ne radi se samo o tome da se kamion pomakne danas, nego da se pomakne sutra, sljedeći tjedan, sljedeće godine pod vrućinom, hladnoćom, maksimalnim opterećenjem i beskrajnim rutama,
bez da motor postane najslabija točka sustava. Razumijevanje toga je ključno, jer tek tada pitanje počinje dobivati pravi smisao. Više nije riječ o tome može li benzinski motor pomaknuti kamion na nekoliko kilometara, što bi tehnički moglo biti moguće, nego može li izdržati ovu vrstu stvarnog, stalnog i kumulativnog rada, bez gubitka učinkovitosti, bez povećanja potrošnje i bez ugrožavanja izdržljivosti. I upravo u toj točki logika automobila prestaje služiti kao referenca i tu se pojavljuje pravi razlog zašto su kamioni odabrali drugi mehanički put. Dakle, ako problem nije pomaknuti kamion jednom, nego ga natjerati da radi tijekom godina pod ekstremnim opterećenjem, neizbježno je ovo pitanje. Što dizelski motor ima što ga čini prikladnim za ovaj posao i što benzinskom motoru nedostaje da ga ispuni? Ako smo dosad govorili o stvarnom radu kamiona, sada je vrijeme da se testira benzinski motor unutar istog scenarija. Ne u teoriji, niti u idealnim uvjetima, nego u stvarnom svijetu gdje teško vozilo živi svakodnevno, opterećeno, zahtijevano i radi satima bez pauze. Kada netko zamišlja benzinski motor, obično misli na ubrzanje i brzi odaziv, na lakoću podizanja okretaja i agilno ponašanje koje vrlo dobro funkcionira u automobilu. Ali taj isti dizajn počinje pokazivati svoje granice kada se od njega zahtijeva nešto potpuno drugo. Guranje desetaka tona kontinuirano i ustrajno kroz stotine kilometara. Benzinski motor je zamišljen da dobro radi u širokom rasponu okretaja, s čestim promjenama opterećenja i režima, ubrzava, usporava, odmara, ponovno se zahtijeva. Sve to čini dio njegove prirode. U automobilu, čak i u snažnom, trenuci maksimalnog napora su kratki. Pretjecanje, kratki uspon, trenutna ubrzanja, a zatim motor ponovno ulazi u udoban režim. Na suprotnoj strani je teški kamion, gdje se događa upravo suprotno. Motor provodi veći dio svog života pod visokim opterećenjem, gurajući masu kontinuirano, bez stvarnog odmora, i tu koncept samog benzinskog motora počinje igrati protiv njega. Kada se benzinski motor izlaže stalnom naporu, posebno pri niskim okretajima i velikom opterećenju, njegova učinkovitost pada, potrošnja raste nesrazmjerno, a generiranje topline postaje stalni problem. Za održavanje potrebnog potiska, motor mora brže okretati, sagorijevati više goriva i rasipati više energije u obliku topline, što zahtijeva predimenzionirane sustave hlađenja, a ipak motor radi blizu svojih granica tijekom dugih razdoblja. U kamionu to ne bi bio izuzetan scenarij, nego svakodnevna norma. Uz to, tu je ključni faktor koji se često zanemaruje. Potrošnja nije samo brojka u tehničkoj specifikaciji, ona uključuje autonomiju, utječe na logistiku i direktno se prevodi u vrijeme i novac. Primijenjeno na teški transport, benzinski motor bi trebao sagorjeti disproporcionalne količine goriva da održi normalne radne brzine i opterećenja, čineći svaki prijeđeni kilometar mnogo skupljim i operativno neizvedivim. U tom scenariju prestaje imati smisla govoriti o maksimalnoj snazi ili atraktivnim brojkama. Ono što stvarno znači jest održavati stvarni napor tijekom 1000 sati rada, nešto za što benzin jednostavno nije dizajniran. Do ovog trenutka pitanje više ne treba biti forsirano. Ako benzinski motor počne otkazivati kada se suočava s stalnim zahtjevima, ako njegova potrošnja, izdržljivost i način isporuke energije ne odgovaraju teškom radu, onda što dizelski motor ima što ga čini logičnim i gotovo neizbježnim izborom za kamione? Odgovor nije u jednom faktoru, nego u kombinaciji dizajna, fizike i namjene. Prvi element i možda najvažniji jest način na koji dizel stvara snagu. Dizelski motor je zamišljen da isporučuje veliki zakretni moment pri niskim okretajima, što mu omogućuje da gura ogromnom snagom bez potrebe za brzim okretanjem. Za kamion to je ključno. Prikolica ne treba ubrzavati od 0 do 100 za nekoliko sekundi, treba krenuti s desetinama tona, održavati konstantnu brzinu satima i penjati se uzduž dugih uzbrdica bez gubitka potiska. Dizel odgovara upravo toj potrebi.
jer njegova snaga nije u brzini okretaja, nego u pritisku i kontinuiranom potisku. Suprotno tome, benzinski motor daje najbolje performanse kada se vrti brzo, što dobro funkcionira u laganim automobilima, ali u kamionu znači stalni stres, visoku potrošnju i ubrzano trošenje. Dizel, po dizajnu, izbjegava taj problem od samog početka. Drugi veliki faktor je učinkovitost pod stalnim opterećenjem, jer kamion ne radi u kratkim vršnim naporima, nego satima, danima i tjednima, često blizu svog maksimalnog opterećenja, i u tom scenariju dizel bolje koristi svaku jedinicu goriva. Ne radi se samo o manjoj potrošnji, nego o prijevozu veće težine dulje vrijeme i uz manje zaustavljanja, nešto što u industriji gdje svaki kilometar vrijedi nije detalj, nego razlika između održivog i neodrživog sustava. Treći ključni faktor je izdržljivost, jer dizelski motor ne samo da sagorijeva drugačije gorivo, nego je i drugačije građen. Njegove unutarnje komponente zamišljene su da podnose mnogo veći tlak i stalni radni režim, s robusnijim blokovima, ojačanim dijelovima i arhitekturom dizajniranom da traje stotinama tisuća, a često i milijunima kilometara u teškim uvjetima. To nije luksuz, niti pretjerivanje, jer u svijetu kamiona motor nije samo dio vozila, nego srce radnog alata. Motor koji ne podnosi prolazak vremena jednostavno je beskoristan, koliko god snažan ili tih bio. Zato, više nego reći da je dizel bolji, trebalo bi reći da je to pravi motor za pravi zadatak, ne usvojen iz tradicije ili običaja, nego zato što bolje odgovara zahtjevima teškog transporta u stvarnom svijetu. Ipak, ništa od toga nije besplatno. Ako je dizel tako učinkovit, toliko robustan i prikladan za kamione, zašto ga ne vidimo kako dominira svime? Koje troškove, kompromise i granice nosi ovaj tip motora? U svijetu kamiona učinkovitost se ne mjeri kao u automobilu. Nije važno koliko troši prelazeći 100 km prazno, nego koliko tereta može pomaknuti, koliko sati zaredom, održavajući stabilnu, predvidivu i isplativu potrošnju. Zato dizel ne ističe samo po tome što troši manje goriva u apsolutnim brojkama, nego po tome što to čini pod stalnim opterećenjem i u održivim režimima, bez degradiranja performansi tijekom vremena, što u teškom transportu vrijedi mnogo više od bilo koje izolirane brojke iz kataloga. Ali ta stalna učinkovitost postoji, jer je cijeli sustav zamišljen da traje, ne samo motor, nego i prijenos, sustav hlađenja, šasija, osovine i čak kočnice. Tu se pojavljuje ključna razlika s automobilom. Kamion nije dizajniran da lijepo stari, nego da ne stari brzo, i ta logika potpuno mijenja inženjerske odluke od prvog plana. Veći dijelovi, širi sigurnosni razmaci i komponente koje rade daleko od svojih granica, čak i kada je vozilo opterećeno maksimalno dopuštenim teretom. Dizelski motor savršeno se uklapa u tu filozofiju, jer njegov način generiranja snage mehanički je nježniji na dugoročnoj razini, radi pri nižim okretajima, isporučuje napor postupno i može kontinuirano podnositi visoke pritiske bez degradacije. Osim toga, građen je s naglaskom na održavanje, a ne zamjenu, što je temeljno u profesionalnom transportu, gdje zaustavljen kamion nije samo smetnja, nego izravni ekonomski gubitak. Zato su motori kamiona zamišljeni da budu otvarani, pregledavani i rekonstruirani, a ne odbacivani. Dizelski blok može prijeći 1000 kilometara, podvrgnuti se velikoj rekonstrukciji i ponovno raditi još toliko, održavajući performanse i pouzdanost. Nešto slično u modernom automobilu gotovo je nezamislivo, ne zato što je nemoguće, nego zato što ne odgovara ni logici uporabe, ni ekonomskom modelu privatnog automobila. Sada, sva ta izdržljivost ima cijenu. I tu se pojavljuje druga strana dizela, koja se očituje u težim motorima, skupljim za proizvodnju, sa složenijim sustavima hlađenja, podmazivanja i kontrole emisija, kao i većim zahtjevima preventivnog održavanja. U kamionu se međutim taj trošak raspodjeljuje kroz vrijeme,
jer se širi na stotinama tisuća kilometara stvarnog rada, dok bi u automobilu ista težina, ista cijena i ista složenost postali nepotrebno opterećenje. Drugim riječima, dizel ne ističe u apsolutnim brojkama, nego se pokazuje kao pravi izbor u pravom kontekstu, a kamion je upravo taj kontekst. Vozilo kojem je pouzdanost važnija od laganosti, predvidljivost važnija od trenutnog odaziva i izdržljivost važnija od osjećaja. Zato izdržljivost kamiona nije slučajnost niti mit, nego logičan rezultat odabira vrste motora koja se najbolje prilagođava toj specifičnoj misiji. Ipak, ako je dizel desetljećima dominirao zbog učinkovitosti, dugovječnosti i robusnosti, pojavljuje se posljednja nepoznanica koju treba razjasniti, pitanje koje se sve glasnije postavlja u modernom teškom transportu. Ako sve ovo funkcionira tako dobro, zašto se danas dizel počinje dovoditi u pitanje i zašto upravo sada pojavljuju alternative koje nastoje zauzeti njegovo mjesto? Stigli smo do ove točke videa nakon što smo razumjeli zašto benzin nije realna opcija i zašto dizel tako dobro odgovara radu koji obavlja teški kamion. Neizbježno se pojavljuje moderno, gotovo obavezno pitanje, jer svatko tko prati industriju ili jednostavno pogleda što se kreće gradovima, to je već primijetio, zar već ne postoje električni kamioni? Zar ne gledamo početak kraja dizela? Kratki odgovor je da električni kamioni postoje, funkcioniraju i već rade u stvarnom svijetu, iako je puni odgovor znatno zanimljiviji. Danas ih možemo pronaći kako rade s odličnim rezultatima u vrlo specifičnim okruženjima, kao što su gradska dostava, regionalna logistika ili kratke i srednje rute s savršeno planiranim putovanjima, programiranim zaustavljanjima i povratkom u bazu na kraju radnog dana. U tom scenariju modeli razvijeni od strane Volvo Trucks ili Mercedes-Benza, poput e-Actros 600, imaju savršen smisao, jer nude tihi rad, nulte lokalne emisije i vrlo preciznu kontrolu potrošnje energije. Problem se pojavljuje kada pokušamo tu istu soluciju prenijeti na teren gdje kuca srce teškog transporta. Velike udaljenosti, međunarodne rute, varijabilni rasporedi, stalno maksimalno opterećenje i logistika koja ne uvijek dopušta zaustavljanje kad se želi. U tom kontekstu izazov više nije može li se kamion kretati, nego može li izdržati taj rad tisućama kilometara bez kompromisa u vremenu, teretu ili operativnoj fleksibilnosti. Tu dolaze u igru ograničenja koja nemaju veze sa snagom električnog motora, nego s puno strukturnijim pitanjima, kao što su težina baterija, vrijeme punjenja, dostupna infrastruktura i potreba za planiranjem svakog dijela rute s preciznošću koja danas još nije uvijek moguća u dugolinijskom transportu. Drugim riječima, električni kamion ne zakazuje zato što je loša tehnologija, nego zato što se, kada se primijeni u velikoj skali, cijela jednadžba počinje raspadati. Svaki dodatni kilometar zahtijeva više energije, više težine, više vremena zadržavanja i mrežu punjenja, koja još ne postoji masovno na međunarodnim rutama. U sektoru gdje su vrijeme i teret doslovno novac, ta rigidnost postaje ozbiljan operativni problem. Postoje naravno i druge alternative koje se također istražuju, poput kamiona na plin, hibridnih rješenja ili projekata temeljenih na vodiku, i sve one imaju nešto zajedničko. Dobro funkcioniraju u specifičnim kontekstima, ali još uvijek ne uspijevaju pokriti sve varijable istovremeno. Neke ovise o vrlo ograničenoj infrastrukturi, druge još uvijek ne dosežu potrebnu izdržljivost ili autonomiju, a mnoge jednostavno nisu spremne podnijeti intenzivnu uporabu koju zahtijeva stvarni teški transport. I upravo tu se središnja ideja videa prirodno pojačava, gotovo po principu eliminacije. Već smo vidjeli da benzin nije prikladan za ovaj tip rada, električna energija još nije masovno skalirana na velike udaljenosti, a ostale alternative i dalje su parcijalne ili eksperimentalne. U tom kontekstu dizel ne ostaje standard zbog običaja niti zbog nedostatka inovacija, nego zato što
danas još uvijek predstavlja jedino rješenje koje uspijeva kombinirati autonomiju, robusnost, učinkovitost, jednostavnost dopunjavanja i operativnu fleksibilnost u jednom sustavu. Zato, iako sve više vidimo električne kamione u gradovima i logističkim centrima, i iako će budućnost zasigurno biti raznolikija, dizel i dalje ostaje srce dugolinijskog teškog transporta. Ne kao simbol prošlosti, nego kao logičan rezultat svih usporedbi koje stvarno imaju značaj kada kamion mora raditi dan za danom, bez prostora za pogreške. Na početku ovog videa pitanje je izgledalo direktno, gotovo očito. Zašto kamioni ne koriste benzinske motore kao automobili? To je bila razumljiva, pa čak i intuitivna sumnja, jer smo godinama povezivali benzin s kretanjem, s same ideje vozila u pokretu. Međutim, nakon što smo prošli cijelim ovim putem, to pitanje više ne stoji na isti način. Jer sada razumijemo da se ne radi o kapricioznom izboru, niti o naslijeđenoj navici, nego o logičnoj posljedici rada koji kamion mora obavljati svakodnevno. Ono što je danas jasno jest da teški kamion nije jednostavno veći automobil. To je stroj dizajniran za kontinuirano pomicanje ogromnih masa, podnošenje stalnih opterećenja, dugih uzbrdica, promjena klime, beskonačnih radnih dana i zahtjeva koji ne dopuštaju pogreške. U tom kontekstu, koncepti poput zakretnog momenta, radnog režima, termalne učinkovitosti i izdržljivosti prestaju biti apstraktni tehnički podaci i postaju sama osnova njegova postojanja. Dizel se stoga ne pojavljuje kao opcija među više mogućnosti, nego kao tip motora koji najbolje odgovara svim tim zahtjevima istovremeno. Sada znamo da benzin zakazuje tamo gdje kamion treba konstantnost, potisak pri niskim okretajima i dugoročnu izdržljivost, i da dizel uspijeva upravo zato što je oblikovan za tu vrstu napora, radeći bez žurbe, bez nepotrebnih vrhova, isporučujući snagu kontinuirano i podnoseći godine intenzivne uporabe. Također, razumijemo zašto ti motori traju toliko dugo, zašto troše na način na koji troše i zašto čak i u svijetu koji se kreće prema novim tehnologijama i dalje ostaju standard dugolinijskog teškog transporta. Čak i kada gledamo prema modernijim alternativama, poput električnih kamiona ili hibridnih sustava, slika postaje jasnija. Ta rješenja već postoje, funkcioniraju i imaju sve važniju ulogu u specifičnim okruženjima, poput gradskih ruta ili kontroliranih putovanja, ali još uvijek ne mogu masovno zamijeniti dizel u srcu međunarodnog transporta. I daleko od toga da je kontradikcija, to zapravo pojačava središnju ideju videa. Svaka tehnologija ima smisla samo kada odgovara radu koji se od nje zahtjeva. Ako si stigao ovdje, sada ne samo da znaš zašto kamioni ne koriste benzinske motore, nego također razumiješ kakvu logiku stoji iza svake inženjerske odluke koja ih definira. Vjerojatno, sljedeći put kad vidiš kamion kako prolazi cestom, više ga nećeš gledati samo kao ogromno vozilo, nego kao stroj zamišljen da obavi ekstreman zadatak na najučinkovitiji mogući način. Iako ti je ovaj video pomogao bolje razumjeti kako stvarno rade strojevi koji pokreću svijet, onda je ovaj kanal za tebe. Ovdje nastavljamo istraživati kamione, motore i sustave koje obično uzimamo zdravo za gotovo, ali koji skrivaju fascinantne odluke iza svakog vika. Pretplati se i prati nas u sljedećim videima kako bismo nastavili otkrivati zašto stvari funkcioniraju kako funkcioniraju, a ne kako mnogi misle.